Udruženje Za česme uz podršku Ministarstva zaštite životne sredine 29. novembra organizuje javnu tribinu o zaječarskim artenskim česmama i sudskom postupku koji se vodi protiv vlasnika hotela Srbija Tis zbog presušivanja više česama. Događaj počinje u 18 sati u Jazz kafeu u Zaječaru. Osim tribine, bit će prikazan i nagrađivani dokumentarni film Kap. Nakon projekcije filmova nastupit će grupa Dve bitange i princeza iz Zaječara. Čekamo vas 29. novembra u 18 sati u Jazz kafeu u Zaječaru.